casa Imam ibn al-Jawzi da mu se Allah smiluje. Kunjem se Allahom, kada bi bilo rečeno onima u mezarima da nešto poželi, oni bi poželjeli jedan dan u Ramazanu. Allahovu milošću mi još uvijek nismo na njihovim mjestima. Njihove se želje više neće ispuniti, da se Allah smiluje našim umrlima. Dakle, mi smo još uvijek živi i evo nastupio je mjesec Ramazan, mjesec milosti, mjesec pokajanja, mjesec Kur'ana, mjesec noćnog namaza. Hajde da iskoristimo ovu ukazanu priliku, te da donesemo čvrstu odluku da ćemo ovog Ramazana što više učvrstiti svoju vezu sa našim gospodarom. Da ćemo se kloniti grijeha i poroka i iskreno se pokajati. Popraviti naše ponašanje i moral i ophođenje prema drugima, te se ustrajnim obavljanjem ibadeta i učenjem Kur'ana i obavljanjem noćnog namaza približiti Allahovom zadovoljstvu. Mm-hmm.